Vlada Federacije Bosne i Hercegovine namjerava da u buduće intenzivira saradnju sa Brčko distriktom, a to je bio i jedan od razloga današnjeg dolaska premijera Nermina Nikšića i njegovog zamjenika Vojina Mijatovića u Brčko, gdje su se sastali sa gradonačelnikom Zijadom Nišićem i njegovim saradnicima. Nakon zvaničnog predstavljanja novog koordinatora Vlade Federacije BiH za Brčko distrikt Esada Atića, razgovaralo se i u dosadašnjoj i budućoj saradnji tog entiteta i Brčko distrikta, gdje su se sagovornici složili da Federacije Bosne i Hercegovine treba da bude znatno više u Brčko distriktu nego što je to do sada bio slučaj. Ono na čemu treba da se zahvalimo Federaciji Bosne i Hercegovine jeste njihova velika posvećenost našoj lokalnoj zajednici kroz odvajanje iz budžeta velikih sredstava, prije svega za populaciju demobilisanih boraca, Armije Republike Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća obrane. Pred nama su reformske promjene, pred nama su implementacije takozvane zelene agende sa urbanom mobilnošću. Sa obje strane iskazana su očekivanja za intenzivnijom saradnjom između dvije vlade. Ona dugo traje, ali je treba ojačati, smatra gradonačelnik Brčkog Zijad Nišić. U aktuelnom vremenu zajedno sa Federacijom Bosne i Hercegovine i Republikom Srpskom, mi smo na putu evropskih integracija, imamo iste zahtjeve, 14 prioriteta koje treba da ispunimo. Mi pratimo tu evropsku agendu. Kao država moramo ispuniti određene uslove i nadamo se dobrom rezultatu idućeg mjeseca. Osim saradnje kroz projekte, sagovornici su se složili i oko potrebe za čvršćim povezivanjem putne infrastrukture, kao i modernizacijom željezničkog kolosijeka. Ono na čemu ćemo insistirati, i već smo to prezentirali našim gostima, jeste da se uspostavi korektnija i kvalitetnija putna infrastruktura prema Tuzlanskom kantonu, znači i Federaciji Bosne i Hercegovine. Mi smo tu naznačili dva pravca, jedan je naselje Islamovac i naselje Humci i opštini Čelić, a druga je naselje Rašljani i opština Srebrnik. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić rekao je da će vlada na čijem je on čelu nastaviti da podržava razvoj Brčko distrikta kroz započete, ali i buduće projekte. Posebno je naglasio važnost novog koordinatora koji zna šta treba da čini. A radi se dakle o čovjeku koji je do juče bio savjetnik gradonačelnika, a sad je kao šef ureda praktično savjetnik premijera vlade Federacije, gospodin Esa Atić, da ćemo već time stvoriti pretpostavke da bude, kako ste vi rekli, federacija puno prisutnija ovdje u Brčkom distriktu nego što objektivno sad jeste i prepoznatljiva i kroz određene projekte. Bukvalno mi smo, ja sam već bio kod nas u Sarajevo, već je bio sa pojedinim ministrima, sa ministrima koji imaju određene projekte, jedan od takvih je i ovdje prisutan. Nikšić je istakao da će po svim projektima koji su unutar vlade Federacije Bosne i Hercegovine građani Brčkog distrikta imati pristup federalnim fondovima i projektima koje federacija finansira. Mi svakako posebno ćemo obratiti pažnju na one populacije koje su nam važne i koje su vezane za određena ministarstva za povratnike i raseljene osobe. Ali nevezano, zato svi drugi privrednici, pojedinci, poljoprivrednici će moći da ostvare pristup fondovima vlade federacije, projektima vlade federacije, da ponude naravno da naše službe stoje na raspolaganju i dobro je da imamo ured. I dogovorili smo da taj ured ne bude sveden na jednog čovjeka, nego zaista da napravimo neku službu gdje će biti dvoje, troje uposlenih. Danas se u gradskoj vijećnici razgovaralo i o mogućnostima da sastanci visoko pozicioniranih političara, poput onog jučerašnjeg sastanka u Mostaru, budu organizovani tako da i Brčko distrikt bude domaćin takvih skupova.